Dvije godine Bilećke ulice su raskopane, a još nije izvjesno da li će rekonstrukcija izgradnja kanalizacionog kolektora i vodovodne mreže biti završena do 5. novembra. Apsurdno jer je rok bio 5. oktobar prošle godine. Raskopane ulice, prašina, blokada i preusmjeravanje saobraćaja sumorna je svakodnevica Bilećana. Radovi su djelimično ili potpuno završeni kroz grad, a sporo napreduju i na dijelu magistralnog puta. Radove vode poseban tim i međunarodni nadzor. U opštini tvrde da su nemoćni. Veliki je problem bio nedostatak projektne dokumentacije, pa su te saglasnosti izmjene projektima i ostalo. Dugo je vremena trebalo da se to uradi. Zbog izmjene projektne dokumentacije cijena radova povećana je za oko 95.000 maraka. Prije jednu godinu potvrđeno je iz Ministarstva financija. Rješenja su prilagođavana stanju na terenu. Skoro sve. Od projekta retenzije, kućnih priključaka, gradskih ulica, sve to urađeno površno. O promašajima niko ne govori. Prolongiranje rokova mimo svih normi ide na dušu i izvođaču Eko-Euro timu. Posredno priznaju da nisu imali adekvatnu mehanizaciju za radove u Bileći. Kidali su stari vodovodni i kanalizacioni sistem. Greška da li projektanta ili ne znam nija, ali taj vodovod je još od Austro-Ugarske, nema možda ti nacrta, ne znam. Bilećani ne kriju ogorčenje, imovinu, kuće i uslove za življenje štite najlonskom folijom. Mali broj je htio pred kameru. Ne možeš živjeti, ne možeš otvoriti prozor, ne možeš vrata, da dođeš u kući, to je grdna prašina. To su jadi. Mi smo išli jednom u opštinu da se žalimo, eto, uslišili su nam toliko što su pustili cisterne da prolaze, da malo poprskaju tu prašinu, znači ljetos je bilo nemoguće. Izvođač bi do 5. novembra trebalo da položi preostalih 440 metara vodovodne i 310 metara kanalizacione mreže. Uslov je da ne pada kiša. Dočekali su nas neke podzemne instalacije koje nismo očekivali, to nas je dosta kočilo i tako. Hoće li to poskupiti projekat? Svakako da, ali projekat ima vrijednost projekta, to samo će izvođač da ima problema s tim. Bilećine naplatu već stižu prve rate kreditnog zaduženja, osim što će po završetku izgradnje ulice biti prohodne, nema garancija kada će biti dovedene u prvobitno stanje. Nezvanično na tender za asfaltiranje završenih dionica niko se nije javio jer je kasa opštine Bileće prazna.